Najveći takmičarski uspjeh u istoriji staropazovačkog karate kluba Front, dugo 50 godina, postigao je 19-godišnji reprezentativac Srbije Đorđe Tešanović, sa kojim radi trener Ninko Vojnović. Tešanović je u kategoriji mlađih seniora osvojio bronzu na evropskom prvenstvu u Danskoj. Velika je čast danas biti jedan od ovih koji su primili ovu specijalnu plaketu i nadam se da će svojim rezultatima da ispišem još lepšu i uspešniju istoriju. Za dva dana je prvenstvo Srbije za seniore, a za dve nedelje sam na seniorskom prvenstvu Evrope u Španiji i prilika za novo ispisivanje istorije. Svaki veliki uspjeh nas trenera vuče da napravimo još veći i da ponavljamo. Tako da nadam se da će u narednom periodu moći da obradujemo sve članovi i ljubitelji karate kluba Front sa novim rezultatima. Pet decenija postojanja pomenuti karate klub obeležio je dodeljivanjem plaketa pojedincima za izuzetan doprinos razvoju samog kluba, za dugogodišnju uspešnu saradnju, za izuzetne individualne zasluge, takmičarske rezultate i promociju, kao i dugogodišnjim članovima. Imamo sekciju na busijama koju vodi trener Ninko Vojnović i imamo sekciju u Vojki. A imamo sekciju i u Novoj Pazovi, jednu Anđelka Šavija, ona sad. To je neka nova sekcija, vidjet ćemo, ja mislim da će biti sve kako treba. U godini jubileja održala se sportska manifestacija pod nazivom Trofej Stare Pazove, koja je okupila karatisti iz preko 30 klubova. Obeležavanju jubileja prisustvovali su i predstavnici Karate Federacije Srbije i Karate Saveza Vojvodine, a samu manifestaciju podržala je opština Stara Pazova. Karate klub Front zauzima jedno vrlo značajno mesto u Karate Federaciji Srbije. Iz ovog kluba su ponikli mnogi karatisti koji su obeležili neki period stare Jugoslavije. Karate sport u Vojvodini ima dugu tradiciju i kvaliteta i kvantiteta. S ovog podnevlja su postali veliki šampioni evropski, svjetski, Peđa Stojedinov, Bitević. Front je osnovan 1969. godine prvenstveno kao sekcija sa sedištem u Batajnici, da bi godinu dana kasnije dobio ime koje i danas nosi, dok su članovi prvo takmičenje imali 1972. godine na prvenstvu Vojvodine. Danas u klubu trenira oko 100 mališana, a sa njima rade 4 trenera.